Budućim studentima privatnog univerziteta interdisciplinarnih studija koji bi trebalo da počne sa radom u dvorcu Schloss u Golubincima omogućit će se studiranje po drugačijem konceptu nego što je u Srbiji uobičajeno, a po završetku studija moći će da dobiju domaću ili stranu diplomu. Mi smo pre svega fokusirani na saradnju sa privredom i to uglavnom sa stranim firmama. Studenti imaju obaveznu praksu svake godine, imaju rad na projektima koji su stvarni, znači za firme koje posluju na tržištu i u principu svo 90% znanje je vrlo, vrlo praktično. Koje su to oblasti koje mogu da se upišu na fakultetu? Pa u ovom trenutku mi imamo informacione tehnologije i medije, a nadamo se da ćemo uskoro početi zaštitu životne sredine. Fakultet traje u zavisnosti od programa 3 do 4 godine, ako su master studije godinu do dve. Kao deo redovnog studiranja je uveden i poseban program takozvani inkubator, gde se studenti uče realnom poslovanju u realnim okolnostima kako bi izbegli greške u radu kada otvore svoje firme. To je koncept koji smo počeli u Engleskoj i Švedskoj predno 6-7 godina, sad smo ga malo usavršili, gde mladi ljudi imaju mogućnost da rade na svojim projektima, znači na svojim idejama, ali su obavezni da rade na projektima koji su već stabilni sa drugim firmama. I u tom smislu oni zaista stiču znanje rada u poslovnom okruženju. Jer koliko god oni imaju dobru ideju, oni ne znaju realno ništa o poslu. Pored studenata, u inkubator mogu da se uključe i mladi ljudi sa teritorije opštine Stara Pazova koji imaju dobru ideju, odnosno projekat, ili žele da rade na projektima drugih firmi, što im pruža mogućnost i da steknu praksu u stranim kompanijama. Na fakultetu će biti organizovan i niz profesionalnih kurseva za srednju, višu i visoku stručnu spremu koji nude mogućnost prekvalifikacije za one poslove koji su potrebni u privredi, a nedostaju na tržištu rada.